O važnosti permanentnog prilagođavanja studijskih programa razgovarali smo sa dekanom Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu nastava se realizuje na tri studijska programa na prvom i drugom ciklusu. To su studijski programi elektroenergetika, automatika i elektronika te računarstvo i informatika. Dekan Ljuboje za studije elektrotehnike navodi kako se radi o jednom od rijetkih izlaznih profila koji su perspektivni na tržištu rada. Na prve dvije godine su zajedničke za sve studente, a od treće godine studenti se opredeljuju za ove studijske programe koje sam naveo. Dobro, u novije vrijeme, naravno, malo je aktuelniji ovaj smjer računarstva i informatike, tu je najveće interesovanje zbog potreba tržišta rada. U prosjeku elektrotehnički fakultet upiše oko 100 studenata godišnje. U proteklom periodu ova visokoobrazovna institucija se modernizovala, te 6 laboratorija sa vremenom opremom opremljeno. Ovaj fakultet posjeduje respektabilan laboratorijski kompleks. Moramo pratiti trendove, znači pošto su ove oblasti gdje se, u kojima se mijenjaju stvari vrlo brzo, znači prilagođavamo studijske programe, mijenjamo i tako dalje, prateći naravno tržište rada i prateći trendove u ovim oblastima, mi se prilagođavamo u svemu tome. Dekana smo pitali kolika je važnost saradnje sa privredom. U zadnjih 3-4 godine smo potpisali veliki broj sporazuma sa privrednim institucijama, pratimo njihove potrebe za ovim kadrovima i mogu reći da smo tu izuzetno zadovoljni. Znači, mi imamo, inače kroz sam studij prvog ciklusa, imamo jedan dio nastave koji se zove praktična nastava. Studenti mogu da realizuju, znači, određene projekte, praktičnu nastavu u tim privrednim institucijama i da već i oni malo sami vide i planiraju gdje bi mogli da rade i tako dalje. Veliki broj studenata ovog fakulteta dobija stipendije od privrednih subjekata. Sredinom mjeseca marta fakultet organizuje naučno-stručni skup pod nazivom Infotech Jahorina, a trenutno su u toku pripreme. Ove godine skup će biti organizovan pod pokroviteljstvom IEEE organizacije. Elektrotehnički fakultet ima saradnju sa brojnim fakultetima u vidu angažmana jednog broja nastavnika, posebno sa univerziteta iz Beograda i Novog Sada. Ono što je bitno, mi imamo od ove godine, od ove školske godine smo pokrenuli i razmjenu studenata. Prvi put jedna naša grupa studenata su otišli na univerzitet u Španiju. Jedan univerzitet u Španiji, on će tamo provesti jedan semestar, dok će jedna grupa provesti cijelu školsku godinu, pa ćemo onda vidjeti da li će uzvratna grupa sa tog univerziteta doći do nas. Znači, to je prvi put da realizujemo tu vrstu saradnje, što je sasvim u redu. Ovaj fakultet vodi pregovore sa nekim institucijama vezano za doškolovavanje mladih ljudi u IT tehnologijama, prateći tržište rada u smislu cjeloživotnog učenja.